nas se je skupila grupa entuzijasta koji smo bili različiti. Mi smo vidjeli koliko je obitelj i pacijent opterećeni kad se suoče sa bolesti, a u sustavu ima jako puno mjesta gdje se može pomoći. Vidjeli smo da mi koji drugačije gledamo na osobu koja je u teškom stanju i njezinu obitelj, da je ono što trebamo raditi u stvari poziv. Tako da smo 2. srpnja 2014. osnovali našu humanitarnu udrugu Palijativni tim Lipa, koji znači Lipik Pakrac. Nas ima 20-ak stalnih članova koji međusobno radimo, to su najčešće volonteri, imamo administratora zaposlenoga na puno radno vrijeme, imamo našega vozača koji je volonter, a drugo su naši učenici, ambasadori dobročinstva, učenici srednje škole Pakrac, a ono što je naša isto najveća snaga i što smo u Hrvatskoj, mislim drugi, da imamo SOS telefon 7 dana u tjednu, 24 sata. Ja sam u udruzi Palijativni tim Lipa od samog početka. Kad smo se mi sastali kao grupa entuzijasta od medicinskih sestara, liječnika, duhovnika, krenulo je od posudionice, jer prvo su krenuli možda nekome treba krevet, nekome treba madrac. Bolnica je imala ono što se rashodovalo, mi smo jednostavno to iskoristili i posuđivali ljudima. Obitelji su to čak i popravljali, znači krenuli smo od ničega, mi u posudionici nismo imali ništa. Zbog čega smo jako sretni što smo dobili ovu donaciju od zaklade Novo sutra, obzirom da imamo posudionicu pomagala i da se nama osobe svakodnevno javljaju što im treba u kući da bi organizirali skrb za svojeg najdražeg ili onoga o kome se brinu. Tako da bolesnički krevet, princeza, noćne posude, ograde, prilagođeni madraci jako puno znače bolesniku. U ovu udrugu sam čula i došla u nju u srednjoj školi kada je Vesna predložila nama učenicima da se priključimo udruzi kao volonteri. I tako sam ja u srednjoj školi volontirala u udruzi i nakon što sam završila srednju školu ja sam bila nezaposlena i onda sam se javila u udruzi da li još uvijek primaju volonteri da bi ja volontirala kod njih. Mladi znači od najmlađe životne dobi, znači iz vrtića već ih podučavamo što znači bolesnik. Imamo projekt Geoprosti gdje dovodimo i razne književnike koji te teme obrađuju na vrlo zanimljiv način. A kroz udrugu smo zapravo i kroz to volontiranje naučili komunicirati i pokazati zapravo svoju empatiju i osjećaj kad pomogneš nekome da te ispuni za cijeli dan, za cijeli život. Ja radim u vrtiću Kockica u Lipiku i dječji vrtić Kockica i udruga Palijativni tim Lipa već dugi niz godina surađuju na mnogobrojnim projektima. Svojim plesnim točkama i igrokazima razvesele sve oko sebe, starije i bolesne. Djeca zrače ljubavlju i toplinom, oni su pokretači svijeta. Mislim da je svatko od nas ima neku trunku dobrote. I mislim da mi kroz ovo u školi želimo potaknuti onu iskru dobrote da svi krenu u tome. Cilj je, kad smo mi to krenuli, mi smo u obrazovni sustav krenuli od početka. Vrtić, osnovna škola i srednja škola. I mislim da je tu idealno vrijeme da pokrenemo tu dobrotu. Da se pa kad čitamo stalno imamo neke crnu kroniku ovo, pa mislim, ajmo čitati o dobrim stvarima, da neko čini nešto dobro. I mi želimo samo tu iskru dobrote, svi mi imamo tu iskru dobrote, pa nek se ona krene, nek ide.